Tim studenata sa Fakulteta tehničkih nauka MI osvojio je prvo mesto na Evropskom prvenstvu robotici Eurobot 2022. Takmičenje je i ove godine održano u gradu La Roche-sur-Yon od 25. do 28. maja, a okupilo je oko 100 francuskih timova i 21 iz 11 zemalja. Tema ovogodišnjeg takmičenja bila je Age of Bots. Ekipe su imale zadatak po meču od 100 sekundi da na terenu rešavaju nekoliko zadataka sa dva robota po timu, među kojima su skupljanje i sortiranje uzoraka rude, zamena statue, iskopavanje rude uz predikciju osvojenih poena i pokazivanje preciznog kretanja po terenu. Tim MI, koji čine studenti pete i druge godine mehatronike nakon pet takmičarskih rundi, bili su drugi čime su se plasirali u razigravanje sa još 7 timova. U četvrtfinalu su pobedili ekipu Jurassic Bot iz Belgije, u polufinalu ekipu Eskeo Angers iz Francuske i u finalu sa dve pobede je nadigrana ekipa Team Dynamic iz Austrije.